Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas, draga braćo i sestre, slavimo Sretenje Gospodnje, dan i praznik kada je veliki ugodnik Božiji, sveti Simeon Bogoprimac, udostojio se tolike blagodati, tolike časti i tolike milosti Božije, da poživi više od 3 veka na zemlji, čekajući da se ostvari ono što mu je angel Gospodnji javio, da neće videti, da neće umreti dok ne vidi Hrista Gospodnjega. Naime, car grčki Ptolomej Filadelf zamolio je i naredio je da se prevedu jevrejske svete, jevrejske knjige na grčki jezik i odabrao je bio 70 školovanih ljudi među ovima i ovoga pravednoga Simeona da prevode stari zavet na grčki jezik. Kada je sveti Simeon došao do svetog proroka Isaije i našao tamo da će devojka začeti i da će roditi sina, on se zbunio kao čovjek i nije hteo tako, mislio da je to greška neka, pa je hteo je da napiše i mlada žena rodit će sina. Ali mu se javi angel Gospodnji i reče mi ovo što sam malo pre rekao, da neće umreti dok ne vidi, da to čeka da vidi Hrista Gospodnjega. I živeo ovaj pobožni čovjek u Jerusalimu, živeo je dugo godina i čekao taj dan da se ostvari proroštvo to. I služio je Bogu kao pravednik, postio, Bogu se molio i kaže se tamo da je bio ispunjen Duhom Svetim. I Duh Sveti odvede ga u hram baš onoga dana kada je blagi Gospod kao detence, kao bogomladenac bio donešen da po zakonu Gospodnjem bude prinet kao prvo muško dete koje otvara matericu, da bude prinet na dar Gospodu u hram jerusalimski. Duh Boži odvede starca Simeona, dovede ga baš tu i desi se ovo da on primi u naručje svoje bogomladenca Gospoda Hrista i ostvari se proroštvo ono, izreče on one reči koje čitamo na večernju svakoga dana: sada otpuštaš u miru slugu svoga Gospode po reči tvoje, jer videš oči moje spasenje tvoje, koje si ugotovio pred licem svih naroda, svetlo da obasja neznaborce i slavu naroda tvoga Izrailja. Tako izreče ove reči, ovu molitvu, ovaj blagoslov svim naraštima i svim ljudima do kraja sveta. Ovaj pravednik i ugodnik Božiji koji je bio ispunjen Duhom Svetim i okrenu se prema presvetoj Bogorodici i reče joj: gle, ovaj leži da obori mnoge i podigne mnoge u Izrailju i bit će znak protiv koga će se govoriti, a tebi probošće mač dušu da se otkriju pomisli mnogih srca. Prorokova on ove reči da to detence što leži tu, da će ono oboriti i podignuti mnogi u Izraelju i da će biti znak protiv koga će se govoriti. Da Gospod kao blagomladenac, kao sin Božji, čudo Božje, ležao je tu pred svima, a starac, pravedni starac, bogoprimac Simeon, prorokuje da će on oboriti i podići mnogo u Izrailju i uopšte da će biti znak protiv koga će se govoriti. Zaista, zaista, protiv nikoga više ljudi u svetu i na kugli zemaljskoj kroz svu istoriju čovečanstva nikada i više nisu više govorili nego o Gospodu Isusu Hristu.
govorilo se i sa blagoslovom i blagosiljalo se, ali mnogo više su ustajali ljudi da govore protiv Gospoda Isusa Hrista, ogrehovljeni ljudi, ogrehovljeni čovjek ispunjen zlom i svakim grijehom i svakom prljavštinom i služeći satani, kao i otac njihov satana, ustajali su i mnoge hule i mnoge hulne reči i bestidne reči prosipali su i govorili su protiv Gospoda Hrista i ustajali su i govorili su da on nije potreban, da on nije ni postojao i mnoge laži izmišljali protiv božanskog bogomladenca, protiv Gospoda Hrista. O Gospode blagi, koliko je samo tih hula bilo i koliko ih danas ima. I ustaju ljudi, i ustaju narodi da Gospoda Hrista izbace, da ga izbace iz pamćenja svoga, iz duše svoje, iz porodice svoje, iz dece svoje i oduzimaju deci Boga i oduzimaju drugima Boga, huleći na ime Božije. Izbacuju ga iz škola svojih, iz svih ustanova. Pokušavaju da izbace Gospoda Isusa Hrista. Neće satana Gospoda Hrista, neće sluge satanine Gospoda Hrista. Ne vole ga, nego ga mrze. I stvarno je, stvarno ovo proročanstvo ostvari se kao i sva druga i potvrdi se da će Gospod Isus biti znak protiv koga će se govoriti. A i ovo kaže, a i mač probošće dušu tvoju, reče on presvetoj Bogorodici, uputio je ove reči, da će mač probosti dušu presvete Bogorodice. U trenutku kada je se susreo sa Gospodom Hristom, sa Bogomladencom, i kad ga je udreo u naručje svoje, kada je izgovorio ove reči, jer videše oči moje spasenje tvoje, pa svetom Simeonu sve se otkrilo, cela istorija i staroga i novoga zaveta, sve se spojilo u njemu, Duh Sveti mu je otkrio istinu o Gospodu Hristu, otkrio mu sveto evanđelje i sve događaje evanđelske i otkrio mu je kako se Gospod Isus Hristos ovaplotio, kako je gonjen bio još kao detence i kako je služio, kako je se krstio na Jordanu i kako je se vazneo, kako je razapet bio na krstu za ljudski rod, raširio svoje prečiste ruke na krstu svome i zagrlio ceo ljudski rod, Gospod Isus Hristos. Pa onda je njegovo slavno javljanje Duha Svetoga i njegovo slavno vaznesenje na nebo, javljanje Svetog Duha apostolima i svim ljudima, svima nama, sve je to sveti pravedni Simeon sagledao u jednom trenutku i izgovorio ove svete reči, sada otpusti u miru slugu svoga. Po reči tvoje, Gospode, jer videš oči moje spasenje tvoje. O, kakav susret, kakav blagoslov Gospodnji za ovoga pravednika. Kako samo i mi želimo da se sretnemo sa onima koje volimo. Neka bi blagi Gospod dao da ljubav Božja u nama uzraste i da mi poželimo da se, ne samo da se sretnemo sa Gospodom, nego da se sretnemo i da se useli on u srca naša i da osveti um naš i srce naše i volju našu i celo biće naše da Gospod osveti, da nas posveti, da nas očisti. Jedini on pobeditelj greha, smrti i satane, jedini kao Bog, kao Sin Božji, može pobediti tu silu demonsku, kako sveti Ava Justin Ćelijski tamo navodi. Satana ima dve ruke, u jednoj ruci mu je greh, a u drugoj smrt. Kako su samo strašne te reči, kako smo mi svesni toga da ne treba služiti satani, ali opet kažem, po slabosti ljudskoj, svi padamo, ali treba da ustajemo. Svi grešimo, ali treba da se kajemo. Ali treba da se trudimo da što manje grešimo. Da blagodaću Božijom budemo očišćeni, pripremljeni za susret i da primimo Gospoda, svoga sa ljubavlju i sa velikim strahom Božijim, da ga primamo i primamo ga u svetoj tajni pričešća i da se molimo da on ostane u nama i da živi u nama i da mi živimo u njemu. To je jedini smisao ljudskog života. To je i najvažniji cilj ljudskog života. Susresti Gospoda Isusa Hrista, primiti ga u sebe, osvetiti se, obožiti se. Samo kako su
kako je to divan susret. Svi mi, kad učinimo nešto dobro, ili kad se pomolimo Bogu, ili kad pretrpimo neku uvredu, mi osjetimo tada susret sa Gospodom našim i osjetimo utehu u srcima našim. Tamo se treba strpeti, samo treba pretrpeti, samo treba oprostiti i nikom ne zlopamtiti ništa, nego sve oprostiti i Gospod blagi oprostit će nama i uselit će se verom u srca naša, da nas osveti, da nas posveti, da nam pomogne, da nam da snage, da pobedimo svaku iskušenje, da prebrodimo svaku prepreku, da pobedimo i odbacimo svaki greh, svaku prljavštinu tela i duha, da blagodaću Duha Svetoga, ako Bog da, da sve to bude očišćeno u nama, da se osvetimo, da se uspravimo, da sretnemo Gospoda Isusa Hrista i da se molimo da se useli u srca naša. Svakodnevno izgovaramo i onu molitvu: Care nebeski, utešitelju duše istine, koje se svuda prisutan i sve ispunjavaš. I molimo se da se useli u srca naša, da se Bog useli u srca naša, u biće naše. Eto kakav praznik. Sveti pravedni Simeon susreo je Gospoda i blagoslovio nas sve ovim rečima i proroštvo se ostvarilo i dugo, dugo godina čekao ovaj starac i Gospod je pokazao da je proročanstvo istinito. Sačekao ovaj starac i sreo Hrista Gospodnjega, uzeo ga u naručje svoje. Kakav samo divan susret, kakav samo čudesan susret, kakav sveti dan za njega, kakav sveti praznik i za nas. Svi se mi susrećemo sa Gospodom Isusom, svi se susrećemo u molitvi svojoj, čineći dobra dela, postajeći, Bogu se moleći, trpeći, opraštajući. Pa eto, molimo se da se Gospod useli u srca naša i da i mi i ovdje još doživimo to i da tako pređemo u večnost, gdje ćemo i mi slaviti čudesnoga Gospoda Isusa Hrista, jednog Sina Božijega, to za sve vekove i svu večnost. Amin. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao.